Thank you.
Твоим рукам, я чую Твоє ти серце і речі дарвони Теє душі мою, толико си потреба. Ime Oca i Sina i Duha Svetoga, Gospodin s vama. Petre i Kristina, crkva se s vama raduje i velikodušno vas prima zajedno s vašom rodbinom i prijateljima na dan kada pred Bogom našim Ocem zasnivate novu zajednicu cijeloga života. Uslišio vas Gospodin u dan vaše radosti, poslao vam pomoć s neba i čuvao vas. Udjelio vam prema vašem srcu i uslišio sve vaše molbe. Okupljeni smo da zajedno s vama proslavimo ovaj radosni dan, kada uistinu započinjete novi život, osnivate novu obitelj, pa evo svi vas pratimo, cijela crkva vas prati molitvama, da vas Gospodin evo blagoslivlja i čuva vas u vašoj međusobnoj ljubavi i vjernosti. Pa na početku ove svete mise, na početku ovog velikog slavlja, dajmo Gospodinu slavu. Slava Bogu na visini i na zemlji mir ljudima dobre volje. Hvalimo te, blagoslivljamo te, klanjamo ti se, slavimo te, zahvaljujemo ti radi velike slave tvoje. Gospodine Bože, Kralju nebeski, Bože Oče svemogući, Gospodine Sine jedinorođeni, Isuse Hriste, Gospodine Bože, Jaganče Boži, Sine Oče, koji oduzimaš grijehe svijeta, smiluj nam se. Koji oduzimaš grijehe svijeta, primi našu molitvu. Koji sjediš s desne Ocu, smiluj nam se. Jer ti si jedini svet, ti si jedini Gospodin, ti si jedini svevišnji, Isuse Hriste, sa svetim duhom u slavi Boga Oca. Amen. Pomolimo se. Svemogući Bože, ovi mladenci danas sklapaju ženitbu, molimo nek napreduju u vjeri, i crkvu Tvoju obogate vjernim potomstvom. Po Gospodinu našemu Isusu Hristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, posve vijeke vjekova. Izvolite sjesti, poslušajmo riječ Božju. First reading, a reading from the book of Tobit. May God bring us to old age together. On the evening of their marriage, Tobias said to Sarah, "You and I must pray and petition our Lord to win his grace and protection." They began praying for protection, and this is what he began. "You are blessed, O God of our fathers. Blessed too is your name, forever and ever. Let the heavens bless you and all things you have made forevermore. It was you who created Adam, you who created Eve, his wife, to be his help and support. And from these two, the human race was born. It was you who said, 'It is not good that the man should be alone. Let us make him a helpmate like himself.' And so I do not take my sister for any lustful motive. I do it in singleness of heart. Be kind enough to have pity on her and on me and bring us to old age together." And together they said, "Amen, amen."
This is the word of the Lord. Responsorial Psalm. The response is, the Lord is kind and merciful. The Lord is kind and merciful. My soul, give thanks to the Lord. All my being, bless his holy name. My soul, give thanks to the Lord and never forget all his blessings. Response? The Lord is kind and merciful. The Lord is compassion and love, slow to anger and rich in mercy. As a father has compassion on his sons, the Lord has pity on those who fear him. Response? The Lord is kind and merciful. The love of the Lord is everlasting upon those who hold him in fear. His justice reaches out to children's children when they keep his covenant in truth. Response? The Lord is kind and merciful. A reading from the first letter of St. Paul to the Corinthians. If I am without love, it will do me no good whatever. Be ambitious for the higher gifts, and I'm going to show you a way that is better than any of them. If I have the eloquence of men or of angels but speak without love, I'm simply a gong booming or a cymbal clashing. If I have the gifts of prophecy, understanding all the mysteries there are and knowing everything, and if I have faith in all its fullness to move mountains but without love, then I'm nothing at all. If I give away all that I possess, piece by piece, and if I even let them take my body to burn it, but I'm without love, it will do me no good whatever. Love is always patient and kind. It is never jealous. Love is never boastful or conceited. It is never rude or selfish. It does not take offense and is not resentful. Love takes no pleasure in other people's sins, but delights in the truth. It is always ready to excuse, to trust, to hope, and to endure whatever comes. Love does not come to an end. This is the word of the Lord. Thanks be to God. Riječi Tvoje, Gospodine, duh su i život, Ti imaš riječi života vječnoga. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. Gospodine. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima, kao što Otac ljubio mene, tako sam i ja ljubio vas. Ostanite u mojoj ljubavi. Budete li čuvali moje zapovjedi, ostaćete u mojoj ljubavi, kao što sam i ja čuvao zapovjedi Oca svoga, te ostajem u ljubavi njegovoj. To sam vam govorio, da moja radost bude u vama i da vaša radost bude potpuna. Ovo je moja zapovjed. Ljubite jedni druge, kao što sam ja vas ljubio. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Izvolite sjesti. Dragi mladenci, Petre i Kristina, draga braćo i sestre u Kristu, okupljeni smo evo danas ovdje u ovoj našoj crkvi, gdje evo uistinu možemo i pušati, gotovo i opipati Božju prisutnost, jer je ovaj prostor natopljen tolikim molitvama koje evo vjernici ovdje prikazuju Gospodinu. I uistinu evo i nema niti boljega i ljepšega mjesta da započnete novi život u zajedništvu s Gospodinom i njegovim blagoslovom upravo na jednom takvom svetom mjestu. Evo, okupili smo se danas u ovoj crkvi kako bismo od Gospodina tražili blagoslov, da vas Gospodin blagosilja na početku evo vašeg novog zajedničkog života. A ono što evo Boži blagoslov čini u ljudskom životu, u životu jednog kršćanina, nije neka magija, nije neki čarobni štapić ili čiribu, čiriba, ili Bog će sada samo nas blagosloviti i onda će nam sve ići kao po loju.
Znači, blagoslov je ono što evo nekako traži i potražuje od nas suradnju. Dakle, da surađujemo s Božjom milošću, a Božji blagoslov nam pomaže da evo i one teške trenutke u životu znamo prepoznati kao trenutke rasta, trenutke izazova koji nas još više ojačaju, koji nas više još izgrade i u bolje ljude i u bolje kršćane. Pa tako evo, želim da i vi prepoznajete svaki trenutak svojega života, bilo lijepi, radosni trenuci u vašemu životu, bilo i oni teški, mučni, koji nitko od nas nije izuzet, svatko od nas evo u životu nosi svoje križeve ili će nositi, evo znate, nekako i u te trenutke uključiti Boga, Boga kao, možemo reći, trećega člana vaše obitelji, koji je uvijek prisutan da vas blagosljivje, da vas čuva, da vas prati. I potrebno je, evo, dakle, samo velim, osluškivati taj Božji glas u svome životu i surađivati. Ali evo, Bog nekad nas zove na neke stvari koje nam možda izgledaju nelogično, možda nam izgledaju kao da to nije nešto najbolje za nas, ali je upravo nekako i kroz povijest crkve, kada čitamo Sveto pismo, vidimo da Bog uvijek sve okreće na dobro onima koji surađuju s njime. Blažena Djevica Marija sigurno imala svoje planove životom, ali evo, Bog je zahvatio njen život i ona rekla, evo me Gospodine, tvoja sam službenica, želim vršiti tvoju volju. Evo, Marija to nije učinila, što bi bilo evo od nas i od naše vjere. Dakle, evo, vidimo da uvijek evo kada surađujemo s Gospodinom, da on to nekako evo okrene i na dobro. Evo, dragi mladenci, Petre i Kristina, vi ovim činom, činom vjenčanja, ženitbe u crkvi, uprisutnjujete Boga još više u ovome svijetu, jer postajete sakramenat, postajete, dakle, taj opipljivi, vidljivi znak Božje prisutnosti u ovome svijetu. A kako je lijepo apostol Pavao daje sliku braka, uspoređuje, dakle, ljubav bračnih drugova s ljubavlju Krista i crkve. Znači, Krist koji daje svoj život za crkvu, koji se bezuvjetno daruje u svojoj ljubavi, a crkva na tu ljubav, na to darivanje uzvraća vjernošću. Upravo evo, i to je evo i slika, Petre, dakle, ti si slika Krista, Krista koji se bezuvjetno daruje za svoju crkvu, koju bezuvjetno ljubi i poštuje, a Kristina, ti si slika crkve, koja na to darivanje, na tu ljubav uzvraća svojom vjernošću. Ono evo što ja želim da i tu sliku uvijek nekako imate pred očima i onim lijepim i onim teškim trenucima i da uvijek budete evo ta slika Gospodina i njegove crkve u svome životu, da evo i drugi se mogu i napajati na toj vašoj ljubavi, da mogu za vas isto govoriti kao što su govorili za prve kršćane, gledajte ih kako se ljube. Pa neka vas Gospodin blagosivje od ovog trenutka pa do konca vaših života. Amen. Mladenci, kumovi, izvolite ustati. Predragi, došli ste u crkveni dom da pred služiteljem crkve i pred zajednicom Gospodin zapečati svetim pečatom vašu želju da sklopite ženitbu. Krist obilno blagosljive vašu bračnu ljubav, on vas već posvetio svetim krstom, a sada vas obogaćuje i krijepi osobitim sakramentom da budete jedno drugom trajno vjerni i da prihvatite ostale bračne dužnosti. Zato vas pred crkvom pitam o vašoj namisli. Petre i Kristina, jeste li ovamo došli bez prisile da slobodno i posve svjesno sklopite ženitbu? Jesam. Jesam. Jeste li spremni u braku za cijelog svog života jedno drugo ljubiti i poštovati? Jesam. Jesam. Jeste li spremni s ljubavlju od Boga primiti djecu i odgajati ih po zakonu Krista i njegove crkve? Jesam. Jesam. Kad ste dakle naumili sklopiti sveti ženitbeni savez, pružite jedno drugom desnu ruku, te pred Bogom i njegovom crkvom izrazite svoju privolu. Ja, Petar, uzmam tebe, Kristina, za svoju suprugu
i obećavam ti vjernosti u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti i da ću te ljubiti i poštivati u sve dana života svoga. Ja, Kristina, uzimam tebe, Petar, za svoga supruga i obećavam ti vjernost u dobru i zlu, u zdravlju i bolesti i da ću te ljubiti i poštovati u sve dana života svoga. Neka Gospodin dobrostivo potvrdi ovu vašu privolu što je pred crkvom očito vaste i neka se udostoji ispuniti vas svojim blagoslovom. Što Bog združuje, čovjek neka ne rastavlja. A sada ćemo blagosloviti prstenje. Blagoslovio Gospodinove prstene što ćete jedno drugom predati u znak svoje ljubavi i vjernosti. Amen. Kristina, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i moje vjernosti. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Petre, primi ovaj prsten u znak moje ljubavi i moje vjernosti. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Sada ste muž i žena, najprije pred Bogom, pred crkvom, pred čitavim svijetom, pa evo Petre, možeš poljubiti mladu.